Gledate vijesti Srpske televizije. Crna Gora podržava aktivnosti koje Savjet Evrope preduzima u borbi protiv nasilnog ekstremizma i radikalizacije koja vodi ka terorizmu, kazao je ministar vanjskih poslova i evropskih integracija Igor Lukšić govoreći na ministarskoj sjednici Komiteta ministara Savjeta Evrope održanoj u Briselu. Istakao je ključne aktivnosti koje Crna Gora preduzima po ovom pitanju. Potpredsjednik Socijaldemokratske partije i kandidat za lidera stranke Ivan Brajović saopštio je da se ne zalaže za čvršću saradnju SDP-a sa DPS-om, ali ni sa opozicijom. Brajović kaže da će nakon kongresa u junu, na kojem očekuje pobjedu, raditi prvenstveno za dobrobit SDP-a. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić odbio je poziv da prisustvuje obilježavanju 20 godina od genocida u Srebrenici. Na komemoraciju 11. jula u memorijalnom centru Potočari doći će pak tri lidera država regiona: predsjednik Crne Gore Filip Vujanović, predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar i Slovenije Borut Pahor. U organizacionom odboru za obilježavanje te godišnjice kažu da očekuju prisustvo oko 30 visokih delegacija i oko 50.000 građana. Premijer Aleksandar Vučić rekao je u Berlinu da njemačko insistiranje da se Srbiji postavljaju najteži zadaci u odnosu na druge zemlje nije nešto uvredljivo, već dobro, jer se, kako je rekao, ne plašimo teškog rada koji donose ozbiljne rezultate na početku procesa eurointegracija. Prema njegovim riječima, danas su predstavnici njemačkih stranaka, inače nerijetko veoma strogi prema Srbiji, dobro razumjeli šta država radi i dodao da Njemci poštuju ekonomske reforme u Srbiji. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić ocjenio je da u Evropi gotovo postoji konsenzus o tome da Srbija što prije treba da otvori poglavlja u pregovorima za ulazak u Evropsku uniju. Dačić je potvrdio da je ključni politički kriterijum za početak pregovora sa Evropskom unijom napredak u dijalogu sa Prištinom, ali da to nije naročito pravedno prema Srbiji zbog toga što Srbija nije ta od koje sve zavisi. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić nastavlja zvaničnu posjetu u Republici Kubi gdje će razgovarati s državnim vrhom te zemlje. Predsjednik Srbije odlikovan je jučer najvišim kubanskim odlikovanjem Jose Marti, koje se dodjeljuje za doprinos svjetskom miru, obrazovanju, kulturi i nauci. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, koji boravi u Albaniji, obratit će se danas u Tirani učesnicima regionalnog samita o borbi protiv nasilnog ekstremizma. Ministar je jučer razgovarao sa predstavnicima Srpske nacionalne manjine u Albaniji i izjavio da očekuje da će intenzivni dijalog Srbije i Albanije dovesti do poboljšanja položaja Srpske nacionalne manjine u toj zemlji. Specijalno tužilaštvo na Kosovu počelo je istragu o navodnim planovima Kumanovske grupe da izvede akcije i na Kosovu, saopštilo je tužilaštvo. Istraga je počela poslije pretresa kuća ubijenih i uhapšenih tokom sukoba u Kumanovu, a kosovsko tužilaštvo međutim nije saopštilo imena osoba čije se aktivnosti istražuju. Ukrajinski predsjednik Petro Porošenko kaže da njegova zemlja je u pravom ratu sa Rusijom i da bi Ukrajinci trebali da se pripreme za veliku rusku ofanzivu. Porošenko dodaje da, iako ne vjeruje Putinu, nema drugu mogućnost nego da vjeruje u diplomatiju. Ukazuje i da strahuje da neki dijelovi Ukrajine neće moći da budu preuzeti od separatista samo vojnim sredstvima, što znači da je diplomatija jedino rješenje. U Crnoj Gori promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, od sredine dana lokalno se očekuje kratkotrajna kiša ili pljusak praćen grmljavinom, uglavnom u kontinentalnim predjelima. Vjetar slab do umjeren, južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura do 30 stepeni. Gledali ste vijesti, hvala vam na pažnji.